Donedavno, mnogi od nas su malo znali o ovoj državi u Južnoj Aziji. A danas, cijeli svijet sa užasom gleda šokantne snimke iz Pakistana. Humanitarna katastrofa nevjerojatnih razmjera. Ovako vlast karakteriše trenutnu situaciju u Republici. Od 25. augusta 2022. godine ovdje je palo skoro 3, a ponegdje i 5 puta više padavina od državnog prosjeka za 30 godina. Stanovništvo i infrastruktura više ne mogu da se nose sa neprestanim obilnim kišama koje su počele sredinom juna. Brane su pune, neki imaju izlaz za vodu u slučaju nužde. Više od 30 miliona Pakistanaca pogođeno je poplavama i klizištima. A više od 1000 ljudi nije preživjelo katastrofu. Dosta poplavne vode je došlo u naše selo, naše kuće su poplavljene, neki od naših rođaka su umrli. A isto tako i stoka, ne dobijamo nikakvu pomoć od vlade. Nacionalna uprava Pakistana za upravljanje katastrofama procjenjuje da je više od 200.000 kuća potpuno uništeno, a još oko 450.000 oštećeno. Milioni ljudi hitno trebaju sklonište. Polomljeni mostovi i putevi sprečavaju ljude da pobjegnu iz sigurnija područja. Iz istog razloga u mnogim naseljima pomoć ne može stići na vrijeme. Stotine hiljada hektara usjeva i voćnjaka uništeno je poplavama i klizištima. Osim toga, uginulo je preko 700.000 grla stoke, a to je vitalni izvor prihoda za mnoge porodice. Situacija područjima pogođenim poplavama je jednostavno užasna. Poplave su uništile Pakistan. Mi smo žrtve klimatske katastrofe. Vidim da većina kuća, većina stoke, hoteli, prodavnice, pijace, tonu vodu. Nikad u životu nisam vidio tako ogromnu i opasnu poplavu. I tako jaku kišu. U cijelu istoriju. Sinoć je vijest bila da u historiji Pakistana prema Nacionalnoj agenciji za upravljanje katastrofama prvi put vidimo ovako ogromnu poplavu i kiš protekla 2-3 dana. Ljudi su noćeli na državnim autoputevima. Nažalost, u savremenom društvu uslovi su takvi da je problem predviđanja i otklanjanja posljedica opasnih klimatskih pojava bio i ostao najteži. Promjena je moguća onda kada vrijednost života čovjeka bude na prvom mjestu.